Poštovani ljubitelji fudbala, dobar dan i dobrodošli u Inđiju, dobrodošli na stadion Toyo Tires Arena u Inđiji, gde ćemo pratiti utakmicu 9. kola Srpske lige Grupa Vojvodina, u kojoj se kao domaćin ovoga puta sastaju Željezničar iz Inđije i Omladinac iz Novih Banovaca. Po svoj prilici, onako kako smo mogli da bacimo pogled na tabelu, očekuje nas duel dve ekipe sa visokim ambicijama u ovogodišnjem prvenstvu. Pre svega mislim na ekipu Željezničara, koja se posle 8 odigranih kola nalazi na drugoj poziciji sa 5 pobjeda, 2 rešene utakmice i jednim porazom, dok je ekipa Omladinca na 8. mestu sa 4 pobjede i 4 poraza, 12 sakupljenih bodova, Željezničar ih ima 17. U ovom duelu, dakle, domaći tim igraće u zelenoj opremi, gosti iz Banovaca u plavo-beloj kombinaciji. Što se tiče samih aktera, evo i startnih postava. Trener domaćina Vladimir Livaja odlučio se za sledećih 11 igrača. Na golu je Miloš Milinović sa brojem 5, Dragan Saračević broj 7, Ignjat Brajić broj 8, Stefan Matijević broj 10, Slavoljub Đokić broj 11, Dejan Petrović broj 13, Dimitrije Volarević broj 15, Filip Osman broj 16, Danilo Živanović broj 20, Nikola Jaćimović i broj 23, Ognjen Miljević. Na drugoj strani, šef stručnog štaba gostiju Dušan Kljajić opredelio se za startnih 11 igrača. Na golu broj 12 Mihajlo Blagović, broj 2 Stefan Savić, broj 3 Aleksandra Misić, broj 6 Filip Milićević, broj 8 Filip Stanisavljević, broj 9 Đuraz Dobrijević, broj 10 Nemanja Ahčin, broj 11 Dragan Dašić, broj 16 Dušan Dimitrijević, broj 19 Tomislav Todorović i broj 23 Saša Knežević. Kako već obično biva kada prenos radi DB video, imate priliku da putem live streaminga pratite mečeve Srpske lige, Grupa Vojvodina, naravno i Vojvodinske lige, Grupa Istok i Jug. Samo na početku spomenut ćemo i sudija ovog meča, nadamo se kasnije ne više. Glavni sudija je Nikola Čekićević iz Morovića, njegovi pomoćnici Stefan Miljanović iz Adaševaca i Strahinja Kovač iz Vrbasa. Četvrti sudija Ivan Repček iz Vrbasa. Delegat utakmice Milan Obradović iz Bačke Topole, koji je ujedno i kontrolor ovog susreta. Za nekoliko sekundi počet će i duel, možemo reći jedan od derbija ovog kola. U Inđiji smo na stadionu Toyo Tires Areni, uživajte u fudbalu, nadamo se da će biti i dosta golova. Sam početak, dakle, već na samom startu u napadu su, dakle, domaći igrači, moja greška, dakle, u plavo-beloj kombinaciji su domaći fudbaleri, a fudbaleri Omladinca u zelenoj kombinaciji. U prodoru sa brojem 16 Danilović, sa brodem 8 Matijević, evo sada spuštene lopte za Đokića, kombinuju domaći fudbaleri, ali tek sada izbacuju prvi plan sa brojem 11 Dejana Petrovića, ali siguran je sa brojem 12 golman Mihajlo Blagojević. Dobra intervencija Jaćimovića. Thank you.
na pravom mestu Jaćimović. Po drugi put u samo nekoliko sekundi loptu u igru vraća kapiten gostiju Aleksandra Misić. Pa logično bi bilo da su na ovom stadionu domaćini u zelenoj opremi, jer upravo takvu opremu nose fudbaleri Inđije, ali da se ne zbunite kao ja na početku. U plavo-beloj kombinaciji Železničar, evo prve dobre prilike, offset pozicija, poništen pogodak. Ne bune se mnogo gostujući igrači, dakle, očigledno da je situacija pod kontrolom, ali prvo uzbuđenje smo videli već na samom startu. Kao što sam rekao, čeka nas dobra utakmica. Dva rivala koja u ovom šampionatu ne kalkulišu, a to govore i rezultati. Ekipa Železničara na teškom gostovanju u Šajkašu u prethodnom osmom kolu zabeležila je pobedu rezultatom 1-0 i tako sebi trasirala put u sam vrh tabele, a ekipa Omladinca deklasirala je 1. maj iz Rume, jednog od pretendenata na visok plasman na svom terenu u Novim Banovcima rezultatom 3-1. Ako je suditi po formi, onda bi trebalo da gledamo meč u kojem će, kao što smo i pre nekoliko trenutaka mogli da vidimo, biti prilika, a da li će biti golova, ostanite uz DB Video live streaming i ovog puta moj kolega Ranimir Biga i moja malenkost pokušat će da vam olakšaju prenos ovog susreta. Ne zaboravite DB Video i ove godine sa pregrš sportskih događaja, pre svega mislimo na fudbal i rukomet. Ukoliko volite da gledate uživo fudbalske prenose, onda naš YouTube kanal je pravo mesto za vas. Evo dobre situacije, gosti su sada imali dosta sreće. Lopta ipak dospela u ruke golmana Mihajla Blagovića, koji u odnosu na sve fudbalere na terenu imponuje visinom. A inače, dečko rođen 2000. godine. Onako kako sad možemo da vidimo, ekipa Železničara, koja u svojim redovima ima iskusnog Miloša Milinovića, koji je kapiten ekipe, golmana sa puno iskustva i čoveka koji je lider ovog tima, ima dosta iskusnijih, starijih igrača uz nešto mlađu kombinaciju. Evo nove prilike, evo dobre situacije, šutirao je Ignjat Brajić, lopta završila pored gola, ali okupljena publika u ovim trenucima siguran se da ima preko 400 ljubitelja fudbala na Toyota Ares areni, tako popularno nazvana očigledno po sponzoru, što je lepo da se pojavljuje i ta praksa koja je u nekim zapadnim zemljama redovna pojava, da se stadioni nazivaju po sponzorima, a ne po ko za kome i čemu. Za sada Železničar u novom naletu i ako je suditi po ovim uvodnim minutima, domaći tim je ekipa koja diktira tempo i koja želi naravno da stigne prva do pogotka. Ukoliko ste pratili naše live streaminge Srpske lige, uglavnom sve se postizanjem gola na početku ubrzava, kako igra, tako i gledanje više pogodaka na meču, ali mnogo su se ovoga puta kombinovali i skombinovali fudbaleri Železničara, koji su uspeli da stignu i do pogotka.
posle greške jednog od odbrambenih fudbalera. I evo gola. Strelac gola, Slavoljub Đokić. 1-0 za Željezničar. Fudbaleri Mladinca u čudu, jer prvi korner košta ih je primljeno gola. Kao da sam predosetio da bi možda mogo i da padne prvi pogodak na ovom meču, ali to se, bar onom koje provo tolike godine u futbolu i nekad ga je igrao, jasno prikazivalo. Veća želja domaćina na samom početku rodila je plodom, ali ne odustaju od svojih namera da to vojstvo i uvećaju. Domaći traže igranje rukom, ništa od toga. Imali kontre za goste? Ne. Vidjet ćemo reakciju gostiju na ovaj primljen pogodak. Živanović, Petrović vraća nazad do Jaćimovića. Kombinuju poslednji fudbaleri odbrane domaćeg sastava, ali sa brojem 23 je Miljević. Ubačena lopta u kazneni prostor, lak plen za Mihajla Blagojevića. Dobra kombinacija gostiju sa brojem 19, Todorić. Hoće li? Ipak ne. Nema problema za Milinovića. Dobar skok Matijevića. Evo i prekršaja u odnosu na poslednje utakmice koje su igrane ovde na ovom stadionu. Čini mi se da je teren u dosta lošijem stanju. Nekada je jedan od lepših i boljih terena u svakom smislu te reči, a pogotovo zelenog tepiha. Nema faula, ali nema ni hitre kontre. Ahčin sa brojem 10 traži loptu, za sad je ne dobija, loptu prazno od strane Stanisavljevića. Nemanja Ahčin je, ukoliko se ja ne varam, jedno vreme proveo u Borcu iz Sakula. Nemojte me držati za reč, ali čini mi se da je igra sa tim imenom i prezimenom. Igrao za, nažalost, klub koji je istupio za ovog takmičenja, a imao je dosta uspeha. Žuti karton među vremenu dobio je Dragan Saračević za onaj start na sredini terena kada je oboren centar for gostiju Dobrijević. Ofsajda nema, ima li faula? Ima. Slobodan udarac u 12. minutu susreta, potencijalna opasna situacija za goste. Iz prvog prekida primili su pogodak, kakav će biti sada postavljen posljednji stup odbrane
ekipe omladinca. Očigledno da domaćin mnogo preti iz prekida, ima uigrane kombinacije, novi slobodan udarac, ovoga puta pokušaj šuta pravu gol, dobro intervenisao Blagojević, nije uspela da se lopta vrati u kazneni prostor, izvinjava se svojim saigračima Živanović zbog nešto slabijeg centaršuta. Petrović vraća loptu u igru. Greška sada na delu terena gde to ne bi smjela se radi. Zaustavljen Đokić. Strelac jedinog pogotka za sada. Imali protiv udara. Ne, na pamet poslata lopta. Železničar kontroliše igru na sredini terena, to se vidi, sigurniji su u dodavanjima, ali s vremena na vreme, kao malo pre, pokušavaju dugim loptama da osvoje što veći deo terena. Uglavnom duge lopte ne postaju plen igrača kojima su upućene. Kako će se sada snaći Milinović, rutinski? Od njega se to i očekuje. Lopta zadržana u igri. Evo prilike da se organizuje bolji kontranapad. Evo situacije dobre, ali dobra reakcija veoma dobro postavljenog Misića. Drugi korner. Ne treba da vas podsjećam da je iz prvog pao gol. Hoće li biti neka slična akcija ili neka kombinacija, već smo videli ovo kratko dodavanje pomoćnu igru. Fudbaleri u kaznenom prostoru čekaju centar šut, ali sada na drugoj stativi nema ni jednog igrača u plavom dresu, tačnije plavo-belom, da sprovede loptu u mrežu. U toku je 15. minut prvog poluvremena, videli smo jedan pogodak, videli smo jedan poništen pogodak i dve dobre situacije. Dakle, za prvih četvrt časa igre solidan fudbal ovde u Inđiji. Ukoliko ste se tek sada uključili u ovaj live streaming, pratimo utakmicu 9. kola u kojoj igraju domaći Železničar iz Inđije i omladinac iz Novih Banovaca. Gosti pokušavaju da organizuju igru i to žele iz poslednje linije odbrane. Ne dozvoljavaju im baš domaći fudbaleri da tečno idu ove akcije. Uspešniji su odbrambenoj formaciji. Guranje s leđa, uvek je faul. Slavoljub Đokić zaustavljen. Sada se daje na lopta tamo promjene strane, ali omladinac u naletu. Jedan fudbaler Železničara leži, dobio udarac. Njegov saigrač izbacio loptu u aut da bi mu se ukazala pomoć, ali po svoj prilici neće biti potrebno da ulazi lekarska ekipa. Možda prilika da svi predahnu. Dobar tempo u prvih 15-16 minuta. Koliko je zadovoljan igrom svojih pulena, trener gostiju Dušan Kljajić pokazuje tako što je već na zagrevanje poslao trojicu svojih fudbalera. Ako je suditi po tom potezu, treba očekivati i pre kraja prvog poluvremena možda neku izmenu. Pretpostavljam neku taktičku izmenu, jer nije se sve posložilo u fazi odbrane kako je on verovatno želeo. To govori rezultat. Njegov tim gubi.
omladinac u naletu, prekršen, zaustavljen Todorović, slobodan udarac, kapiten Misić, iskusni Milićević, Dimitrijević, Savić na toj desnoj strani. Želeli su na brzinu domaći fudbaleri da stignu do gola gostiju, ali to jednostavno i ne može. Slobodan udarac, prilika da se svi fudbaleri jedne i druge ekipe prebace na polovinu domaćina, samo gostujući golman Blagojević na svojoj polovini. Sprema se velika gužva ispred kaznenog prostora, tu postavljaju poslednju liniju odbrane fudbaleri Železničara, ali mnogo je fudbalera u zelenoj opremi. Kakva karakteristična, znači svi fudbaleri u grozdu, a onda da je centar šut bio nešto bolji, možda bi bilo to neka opasnost, ovako lako otklonjeno. Ako pokušamo da analiziramo ovih prvih 18 minuta igre, zasluženo domaćin vodi, ali gosti nisu mnogo promenili svoj stil igre, čak i posle primjenog pogotka. Mislim na pre svega mirnoću i staloženost, jer ne srljaju. Evo i prve situacije, pokušao je Knežević, ali njegov udarac izblokiran. Stara bekovska škola, što dalje od svog gola. Neko je davno rekao da je fudbal jednostavna igra, samo je fudbaleri zakomplikuju. I verovatno je bio pravu. Milićević, Misić, Stanisavljević, Misić, dosta sitnih prekršaja na polovini terena, zaustavljen pokušaj kontre, sad dobro remplovanje, snašao se Knežević, ipak mora da vraća do Ahčina. Ponovo lopta kod Ahčina, Knežević, situacija, dupli pas, ipak lopta stiže i šansa, nema gola. 100% prilika za goste, doduše bilo je to dosta iskosa za Kneževića, ali uspeo je da uputi udarac. Lopta paralelno sa gol linijom završila na drugom kraju terena, a mogla je završiti u mreži. Svakako u novinarske beležnice pišemo i 21. minut i veliku šansu za omladinac. Dobra lopta. Za ovakav potez u Engleskoj dobili bi savle aplauza. Naša publika to izgleda smatra kao normalnu stvar. Živanović. Da li će biti neki poteškoće za Malinovića? Ne. Još je ispalo da je njegov potez i dobar i precizan. Loptu izgubio Petrović. Čvrst na lopti Stanisavljević. Dašić, možda prilika da šutira ili centira. Dašić šutira, brani Milinović. Kako je samo iskusni Milinović bio dobro postavljen. Luka, pokušaj Dašića, ali ispostavilo se da to ne može da prođe. Jačimović skroz na suprotnu stranu.
Petrović. Ahčin, ne baš elegantno, ali svrsishodno. I onda zaustavljen ovaj napad omladinca. Jaćimović. Matijević. Živanović. Milinović dugolom to pokušao da pronađe svoje napadače. John, indirektni udarac. Mesić ima dosta prostora, ali već u nekoliko navrata malo se muči s loptom, a onda Dašić nekontrolisano. Jaćimović, snažan jak, ovoga puta greši. Snašao se Savić po desnoj strani, uputio centar šut, ali po svojoj prilici previše jako. Ne može ovo da stigne Dobrijević. Stadion Inđije poznat je po tome što je sagrađen pored pruge. Nekoliko puta u toku prenosa imat ćete prilike možda upravo na ovoj strani gde je golman Milinović u prvom poluvremenu da vidite i onaj voz čuveni Soko. Matijević, sjajan potez Matijevića, malo duže drži loptu u svom posjedu, ali uspeo da je sačuva. Ponovo Matijević. Miljević. Traži loptu, ponovo je dobio Miljević. Đokić. Gotovo su stigli do gola gostiju, a onda maltene vratili do svog golmana na ovaj prekršaj. Dobre faulove tu na sredini terena. Dobre faulove, tu bi treneri rekli, prave domaći igrači. U nekoliko navrata zaustavili su polukontru gostiju, ali dosta usamljen Dobrijević u samom špicu napada, njemu pomaže Knežević, ali bar za sada gosti iz Novih Banovaca deluju nedorečeno u toj fazi igre, dakle u napadu. Dok ekipa Železničara, trenutno druga na tabeli Srpske lige, Vojvodina, lako osvaja teren. Odličan je bio Filip Osman, koji upravo sada ima loptu. Jedan od starijih u ekipi, rođen 1991. godine. Tražio loptu Đokić, ali nije dobio onako kako bi to bilo idealno. Previše jako, a dosta prosta je imao u ovom 27. minutu za možda prolaz sa strane i centar šut. Ne znam da li ste primetili, poštovani gledalci, ali u većini duela kada se nađu u skoku odbrambeni fudbaler i napadač, odbrambeni fudbaler koristi ruke. Retko koji to sudija ili primeti ili oseti ili svira. A ovo je bio pokušaj Matijevića. Videli ste kako je završio.
nema promene rezultata. Još uvek od 9. minuta i pogotka Đokića na semaforu se ništa nije promenilo. Željezničar 1, Omladinac Novi Banovci 0. Negoduje tamo gostujući trener Dušan Kljajić. Rekao sam, nije zadovoljan igrom svojih igrača. Već je poslao na zagrevanje trojicu fudbalera. Treba očekivati promene kod gostiju. Jer, pored toga što ne funkcioniše sve kako treba, u poslednjih nekoliko akcija čak često jedan drugom nešto prigovaraju. Jaćimović, ne može ta lopta stigne do Brajića, ali može do Blagojevića. Lepo vreme za fudbal, onako za ovo doba godine poprilično toplo, ali čim oblaci sakriju sunce, a pogotovo kada počne da se smrkava, bit će još bolje. Nekoliko dobrih kombinacija momaka u zelenoj opremi, ali seku to u samom začetku domaći igrači. Prekršaj, Matijević ga je iznudio, a izveo. Ponovo lopta upućena ka Matijeviću. Todorović, očigledno jedan od bržih. Todorović, još uvek Todorović, šutira, ponovo fantastičan Milinović. Dva puta je kapiten Železničara spasio svoj tim fantastičnim intervencijama. Omladinac je po prilikama koje na njihovu žalost nije iskoristio, mogao čak i da prokrene rezultat, ali ništa od toga. Glavni krivac za to je Miloš Milinović, golman Železničara. U prvom poluvremenu brani izuzetno dobro. Sve češći napadi Omladinca. Za sada u odbrani Železničara sve deluje kao da je određeno sa table. Nacrtano i precrtano. Drugo mesto na tabeli govori da je ekipa Železničara izuzetno disciplinovana, da kada se brani to radi sa više fudbalera, a kada napada takođe njih troje četvoro priključuje se samom napadu. Todorović pokušao je da uposli nekog svojih saigrača, nikoga nije razumeo. Lopta je lagani plen Miloša Milinovića, sigurno uz strelca jedinog gola Slavoljuba Đokića, najboljeg pojedinca u redovima domaćih u prvom poluvremenu. Teško da do ove lopte može da stigne Volarević. Evo upravo ono o čemu sam vam pričao. Koriste se ruke. Ovoga puta je bilo očigledno da bi bilo smešno da se ne svira, ali i ono što se dešava uglavnom na našim terenima. Dobro, ima toga i na utakmicama stranih liga, jeste da igrači prigovaraju, ali
postoji rešenje i za to. Todorović. Dimitrijević nazad do Blagojevića, ovaj ništa ne rizikuje, u prvi plan izbacuje Dobrijevića. Ahčin. Za sada ne toliko primetan. Stanisavljević. Milićević. Prva napadačka akcija Misića. Neugodni Dašić, ovoga puta nije uspio da centrira loptu kako je hteo, a sada prilika za kontru domaćina. Grabi Volarević, na drugoj strani ubacuje mu se tamo neko od njegovih saigrača. Pokušao je dribling Volarević da se oslobodi svojih protivnika. Vidjeli ste kako je to sve završeno. Misić. Ne toliko loša lopta za Dašića. Dašić uvek neugodan kad je na krilu. Ni ne treba da kažem ko je rešio ovu situaciju. No, protokol je tu da se ispoštuje. Golman Miloš Milovanović. Milinović, pardon. I ovoga puta na pravo mesto. Živanović. Miljević. Brajić. Na desnoj strani potpuno izolovan Miljević. Ali ga ne vide njegovi saigrači. Pomalo panična intervencija Milićevića. Za igrača sa tolikim iskustvom i prepanična. Uvek se ovako nešto desi kada pokušate sami sebi da iskomplikujete poziciju. Polako, ali sigurno ulazimo u sam finiš prvo poluvremena u toku 36. minut. Od 9. minuta videli smo nekoliko izuzetno dobrih akcija i domaćina i gostiju, do promjene rezultata naravno i vodstvo od 1-0 domaćina nije došlo, jer na golu Železničara je izuzetno raspoloženi Milinović, na drugoj strani Blagojević ne snosi nikakvu krivicu za onaj primljen pogodak i pored primljenog gola delo je dosta sigurno. Možda situacija u kojoj može lopta se ubaci u kazneni prostor, tako je učinjeno, na pravo mesto je Misić, ali još nije otklonjena opasnost, iz velike daline pokušao je Jaćimović, a imali prilike za kontru, ostao usamljen tamo Saračević, no nije imao prilike da interveniše, lopta završila u autu. Dašić. Neprecizna lopta. Misić. Izblokira njegov pokušaj. Ipak će lopta biti za goste. Misić je vraća u igru. Misić.
odlično postavljeni Milićević. Nije loptu uspio da sačuva Volarević. Sjajni sada potezi Dobrijevića. Zagrađen Todorović. Njegov pokušaj je usuvećen. Prije nekoliko godina na ovom terenu igrali su superligaške ekipe. Sada je ekipa Inđije u prvoj ligi Srbije. A drugi predstavnik iz ovog grada, Železničar u srpskoj ligi, grupa Vojvodina. Ako je suditi po onome što možemo da vidimo, od infrastrukture do igrača, fudbal u Inđiji nema potrebu da brine. Naravno, uz kvalitetan rad Dašić, Todorović, Stanisavljević, Todorović, pokušao je dupli pas, ali nisu se razumeli. Đokić, pokušao je sve sam, zaustavljen. Todorović, dao je loptu na Viku, a to tada uglavnom ne rezultira dobro. Gosti u samom začetku akcije sada gube kontrolu nad loptom, možda jedan od dobrih momenata. Dašić levom, kako dva puta brani Milinović. Ovaj čovjek ima danas, ako ovako nastavi, da dobije izuzetno dobru ocenu, sasvim i zaslužio. Dva puta je skinuo zicere. Šta znači imati u ekipi tako dobrog i tako iskusnog golmana koji se sjajno postavlja u ovom 41. minutu. U dva navrata, u 5 sekundi zaustavio je goste da dođu do gola. Korner, prvi za omladinac. Posle prvog, Železničar je dao gol. Nije to dobar prekid, lopta je završila skroz na drugoj stativi. Tamo nikog od fudbalera u zelenoj opremi. Po svemu sudeći, bar po onome što možemo da vidimo u prethodnim mečevima, Železničar kada povede rutinski zatvara mečeve, a omladinac daje golove. Dakle, siguran sam da neće biti na kraju rezultat koji trenutno stoji na semaforu u opticaju. Evo dobre prilike, situacije. Čekao je Đokić.
Miljević vraća loptu u kazneni prostor, tače ispred kaznenog prostora. Brajić pokušava do nje da dođe. E, sada situacija koja ni malo ne pogoduje gostima, jer će sada svi visoki fudbaleri, pre svega mislim na Saračevića, Brajića, Volarevića, preseliti u kazneni prostor omladinca. Očekuje se centar šut kod lopte, ukoliko se ne varam, Matijević. A sprema se velika gužva. Sve zavisi kakav će centar šut biti. Nije to bilo loše, ali dobro postavljeni gosti. Filip Osman ništa nije želeo da rizikuje, kao ni Matijević. Najbolji pojedinac današnje utakmice, Miloš Milinović, ka svojim napadačima, ali snalaze se gosti. Nezgodno je lopta pogodila u lice Kneževića. Biće sudijska lopta, ali ono što je najbitnije je da Knežević može da nastavi susret. Te napucane lopte iz blizine mogu da budu izuzetno bolne, pogotovo kada je u pitanju lice. Todorović, fauliranje. Sam finiš prvog poluvremena, gosti ukoliko žele da stignu do povoljnijeg rezultata moraju brže da kombinuju, da brže prebacuju loptu na deo terena koji pripada domaćinu, jer može da im se desi ova situacija, a to je da ih sudijska pištoljka preduhitri tačno u 45. minutu. Sviran je kraj prvog poluvremena. Dobar fudbal, viđen jedan pogodak, nekoliko odličnih prilika i super raspoloženi golman domaćina Miloš Milinović. To je obeležilo prvi 45 minuta utakmice devetog kola Železničar Inđija, omladinac Novi Banovci. 1-0 vodi domaćin. Poštovani ljubitelji fudbala, dobar dan i dobrodošli, tačnije dobro se vratili na utakmicu Srpske lige Grupa Vojvodina. U pitanju je deveto kolo u koje se sastoji domaći Železničar iz Inđije i omladinac iz Novih Banovaca. Posle prvih 45 minuta igre Železničar vodi sa 1-0, strelac jedinog gola bio je Slavoljub Đokić u devetom minutu. Koliko mogu da primetim, u gostujućem sastavu vidimo već jednu izmenu, sa brojem 15 u igre Predrag Stanimirović upravo sa loptom. Vidjet ćemo da li ima još nekih izmena. Na početku je sve dobro krenulo za goste, a onda posle primjenog pogotka već u 15. minutu gostujući strateg Dušan Kljajić poslao na zagrevanje tri svoja fudbalera. I evo već na samom startu vidimo da je napravljena prva izmena. Vidjet ćemo ko je napustio igru. Po svojoj prilici to bi trebalo da bude Stefan Savić, igrač sa brojem 2. Njega trenutno ne vidim na terenu. Dakle, umjesto Savića u igri je sa brojem 15 Predrag Stanimirović. Mislim da domaći trener
Vladimir Livaja nije imao potrebe bilo šta da menja. Njegov tim je igrao veoma dobro u prvom delu i postigao pogodak. U svakom slučaju, svaka promjena trebalo bi da unese nešto novo. Iako je primio pogodak, to sam već rekao, Mihajlo Blagojević, golman omladinca, imao je još nekoliko dobrih intervencija. A evo, potvrda one priče od prvih 45 minuta, kada su u duelu napadač i odbrani igrač, uglavnom odbrani igrači koriste ruke. Što bi se reklo, faul u najavi ili faul iz aviona viđen. No, sve zavisi i ko ima pištaljku u svojim rukama. Malo žešći start gostiju. Osman gubi loptu. A sa brojem 7 tu i Jovanović, Milan Jovanović. Njega ćemo gledati u drugom poluvremenu u timu zelenih. Evo dobre situacije. Đokić. Lopta na drugu stranu. Osman. Matijević. Misić. Dobra lopta za Dašića. Dašić rešava jednu prepreku, pokušava i drugu. Da li će biti korner? Da. Drugi korner za omladinac. U kornerima 2-2. U prilikama, pa, na bar jedno 3-1 za omladinac, ali ako vam kažem da je jedan čovjek krivac što omladinac nije postigao pogodak, onda zapamtite ime i prezime Miloša Milinovića, golmana Železničara, koji u prvom poluvremenu fantastično sačuvao svoju mrežu. Pokušaj Stanimirovića, pomalo i pretenciozno. Neće žuriti domaći fudbaleri, imaju prednost. Za sada i konce igre u svojim rukama. Evo i izmene na samom početku. Nikad mi neće biti jasne ove izmene u 49. minutu, pa ako je već trebalo se menja, zašto nije u poluvremenu. No dobro, Miljević je napustio igru. Vidjet ćemo ko je ušao u igru. To je upravo ovaj fudbaler. Sa brojem 14, Mladen Nikolić. On bi trebalo da igra po toj desnoj strani. Jaćimović, duga lopta prema svojim napadačima, tamo neprikosnoveno skoku Milićević. Evo gosti u napadu, kapiten
Misić zaustavljen u poslednjim trenucima. U ovom delu terena nezgodno je kada izgubite loptu. Ima li prekršaja? Ima. Biće to slobodan udarac za Omladinac. Još jedna od onih situacija kada se svi fudbaleri, sem naravno golmana gostiju, sele u, tačnije golmana domaćina u ovom slučaju, sele u kazneni prostor ovoga puta gostiju. Očekuje se centar šut, kao i obična gužva ispred kaznenog prostora. Lopta ide skroz na drugu stativu, ali izuzetno neprecizno. A računica je jasna. Domaćin još jednim golom olakšao bi sebi situaciju da igra malo lagodnije i da može da računa da može da stigne i do pobjede i 3-0 boda, međutim gostima je gol potreban za poravnanje, za mir noću u igri. Za sada bliže cilju fudbaleri Željezničara. U ovim trenucima igra se dosta nepovezano, pa je to prilika za sve vas koji ste se tek sad uključili da kažemo da se ekipa Željezničara u prethodnom kolu vratila sa 3 boda i važnom, bitnom pobjedom nad ekipom Borca i Šajkaša, koja na samom startu prvenstva pružila sjajne partije, ali kako prvi deo prvenstva se primiče kraju, tako kao da im forma stagnira. Dok su fudbaleri Omladinca na svom stadionu savladali ubedljivo 1. maj iz Rume, jednog od glavnih pretendenata za visok plasman, rezultatom 3-1. Dakle, u posljednjim duelima i jedan i drugi tim imaju po pobedu. Željezničar se nalazi na drugom mestu na tabeli, dok su fudbaleri Omladinca na 8. Faul. Slobodan udarac. Uglavnom se prekide kod Omladinca izvodi Stani Savljević. Stanimirović, Dašić, gubi loptu, Matijević, dobra lopta, ali još bolje postavljen Milićević, odličan u lopti Stani Savljević, novi faul. Stanimirović, rukom je igrao Dašić, sve fudbalere svog tima, kapiten ekipe i jedan od najiskusnijih, u stvari kad pogledam, pa da, kad sam pogledao godište, najiskusniji fudbaler Željezničara Miloš Milinović šalje na polovinu terena koji pripada gostima. Dobra reakcija Blagojevića.
odlično postavljen Saračević. Osman je izgubio ovaj duel za trenutak, ali dobar faul njegovih saigrača. Stanimirović, koji je u ovom drugom poluvremenu dobio šansu i za sada igra poprilično ofanzivno. Evo Osmana. Dobra zamisao, ali nije to razumeo Đokić. Đokić je, bar ono što sam mogao da vidim u prvom poluvremenu, fudbaler kojem loptu treba poslati u noge. On je sjajan tehničar, izuzetno dobar u građanju. Ukoliko želite kroz duži for da, ili pas, kako god, da mu loptu šaljete u prostor, tu ima i bržih od njega na ovom meču. Žuti karton, prvi na današnjem duelu, i to čini mi se onako iz neke bezazlene situacije, a možda i bez izlazne za goste. Više nesmotren start nego naravno nameran. Todorović, prvi upisan igrač na današnjem meču i prvi duži prekid. A u domaćem sastavu ovu situaciju koriste za izmenu sa brojem 7. Ignjat Brajić izlazi iz igre, a ustanovit ćemo veoma brzo ko je ušao u igru. Sa brojem 4 Bosnić. Hvala kolegi Bigi. A vidi se ko je mlađi, ko bolje vidi. Prokomentarisat ćemo i izmene. Očigledno da i jedan i drugi trener žele da osveže svoje fudbalere, jer u prvom poluvremenu za ovaj rang takmičenja bio je dosta brz tempo. Igrači su se potrošili. Već je bilo jasno na samom, da možemo reći sredini prvog poluvremena, da trener gostiju Kljajić želi da promeni nekoliko fudbalera, to je i učinio. Ali je očigledno da zamor materijala i tempo utakmice primorao i domaćeg trenera Livaju da nešto rotira, menja. Za sada uvođenje kod gostiju desnog beka Stanimirovića ispostavio se kao dobar potez. Videli smo ga često u prvih 15 minuta drugog dela sa loptom. U toku je 60. minut igre. Od 9. minuta nema promjene rezultata. 1-0 vodi Železničar. Evo pomenutog Stanimirovića. Nije to bila ni toliko loša lopta. Osman ju je izbacio u treći korner. Treći korner za Omladinac. Svi fudbaleri, a čak i golman Blagojević u onom krugu koji obeležava centar igrališta. Uf, za malo da iznenadi Dašić ovim centar šutem. Lopta je nekog pogodila, skrenula, čini mi se tamo sa gol linije. Iskusni Matijević loptu ponovo šalje u četvrti korner. Prava mala opsada gola Železničara. Dobar centar šut.
gotovo svi fudbaleri su bili statični, a Dobrijević iskoristio priliku da prigovori da je bio zadržan rukama. Ništa od toga neće biti. Samo lopta za Milinovića. Ima li faula? Ne. Evo ono što sam vam spominjao. Znači, Đokić jak na lopti. Evo žuto kartona za Stanisavljevića. A evo i Sokola koji je projurio. Smirila se situacija. Ovo je faul u najavi, da. Osman bespoštedan. Ahčin. Da, to je fudbaler koji je igrao u borcu iz Sakula, ali se danas uklopio u pojedine trenutke svoje ekipe u kojima nemaju ideju. Misić, Dobrijević, Misić traže priliku za centar šut, ali nije uspio da sve odradi kako je želeo. Poprilično mirna publika ovde na Tajtares areni. Možda su to uglavnom i navijači fudbalskog kluba Inđije, pa poprilično ravnodušno prate ovaj susret. Baš u trenutku kad je pao gol, pokušao sam da onako pogledom vidim da li iko skače na ovoj tribini gde smo mi. Malo ih je bilo, a tamo u onom uglu od sredine terena, pa nekako desno, samo par momaka. A uvek je to tako kad igrate na tuđem stadionu. Ne znam zašto se ne igra na stadionu Železničara. Možda ne zadovoljava kriterijume utakmica u srpskoj ligi, ali u svakom slučaju, baš što se tiče travnate podloge, ona je i na današnjem susretu poprilično loša. Setit ćemo se da je do pre 3-4 sezone ovde igran i superligaški fudbal. Ispadanje Minđije u prvu ligu Srbije, očigledno da su se i ti osnovni preduslovi za igru, a to je dobar teren, promenili, i to na gore. 66. minut ističe, tačnije počinje. 1-0 i dalje za Železničar. Omladinac se nekako uklopio u ovo drugo poluvreme u kojem domaćin ne srlja, ne žuri. A evo sada situacije koja bi mogla da bude veoma dobra za goste, a opasna za domaćina. Nikad mi neće biti jasno u modernom fudbalu zašto se svih 11 igrača brani u
kaznenom prostoru, znači nemate ni jednog fudbalera u plavom plavo-belom dresu koji je van 16 terca. Šta ćemo sa tom loptom kad je plavi izbiju? Ona će postati ponovo plen zelenih, ovoga puta pokušuje pravu gol. Mislim da je to bio igrač koji je ušao u igru. Ili ne? Uskoro ćemo vidjeti. Da, mislim da je Jovanović šutirao. Ipak ne, Todorović. U gol. Imao je sigurno i boljih opcija. Blagojević. Odličan skok Saračevića. Nismo ga mnogo spominjali na današnjem meču, nije ni mnogo imao loptu u svom posjedu, ali uglavnom situacije koje je trebao da reši kao malo pre, uspešno je rešavao. Dakle, čovjek zadatka. On je zadužen za čuvanje, direktno čuvanje centarfora omladinca Dobrijevića. Sama činjenica da je Dobrijević solidno čuvan i da je tek sada uputio prvi udarac ka golu Železničara. Novu dobru odbranu Milinovića ne treba ni apostrofirati, ona se podrazumeva. To govori o igri Saračevića. Misić. Saračević. Ima li igranje rukom? Nema. Misić, sada pravi mali glavomet. Bosnić. Istrčao je sa golinije Blagojević i uspeo da loptu zadrži u svom posjedu. Agilni Stanimirović, zaustavljen povlačenjem dresa, sklanjuje se svi jer kod lopte treba da dođe Stanisaljević. I da vidimo ko je dobio žuti karton. Žuti karton za Stanimirovića. Verovatno zbog prigovora, ali iskreno da kažem, ako je ko zaslužio žuti karton, onda je to igrač koji je vukao Stanimirovića, a bit će tamo neko i na klupi, kažem, žuti kartonom. Verovatno neko od pomoćnika. To bi mogao da bude Miodrag Radisavljević. Još uvek se nije izveo ovaj prekid. Ovo je nešto što je često viđeno u našem fudbalu, a pravim poklonicima fudbala ide na žice. Niko nije došao da gleda teatralne odluke arbitara, već upravo ovakve poteze. Iako mu nije to svojstveno golmanima, sjajno građenje Blagojevića. Uf, Misić greši. I to baš tu gde ne treba. Evo lopte za Petrovića. Slabo smo videli Petrovića na ovom duelu. Gurnut s leđa. Bosnić. Slobodan udarac u zoni gde bi možda
neko ko dobro šutira desnom nogom mogao i pravo gol, ali pošto je u pitanju Slavoljub Đokić, on će očigledno levom nogom ubaciti loptu u kazneni prostor, ali ne treba se isključiti ni udarac puno preko spoljne. Ovo ne može da prođe, ali ne zameraju mnogo saigrači, očigledno da Slavoljub Đokić uživa ulogu lidera na terenu uz golmana Milinovića, koji je svoju klasu potvrdio u prethodnim minutima, tačno 73 minuta je prošlo. Ukoliko se utakmica završi ovim rezultatom, po meni junak utakmice je svakako Miloš Milinović. Spasao je svoj tim sigurnim intervencijama, zaslužio najviše moguću ocenu. Dimitrijević Bosnić na pamet, rizična lopta, nema faula. Sve češće lopta vraća se golmanu Blagojeviću. To govori o bar trenutnoj nemoći omladinca da bolje organizuje napade. Kada često vraćate loptu svom golmanu, to znači da se vezni fudbaleri, a i napadači, i ne kreću koliko bi trebalo. Sada nekoliko sjajnih, dobrih poteza ali nije uspio do samog kraja Živanović. Evo dobre situacije za domaćina, ali Stani Mirović na pravom mestu, Osman ostao je posle ove akcije, mislim upravo Živanović. Da li izgubio dah ili je usledio neki kontakt, to sad ne bih mogao da vam kažem. 75. minut u toku, još samo 15 minuta za domaći tim da ostvari pobedu, drugu u nizu, a za goste da stignu pre svega do izjednačenja, pa onda eventualno i do preokreta. Malo ili puno, sve zavisi čiji ste navijač. Ili ako u pitanju igrač, čiji dres nosite. Kao da me malo poslušala publika, pa se u finiš ovog duela i čuju po neki povici, ali generalno dosta mirno. Milinović do Blagojevića. Saračević, sjajan skok. Osman i
Jovanović, lukavi Jovanović. Peti korner za Omladinac. U tom segmentu igre bolji, P2 u kornerima, ali sve je to džaba kada na semaforu stoji 1-0 za protivnika. Todorović skroz na drugu stativu sa brojem 22. U međuvremenu ušao je Ćebić. Sada nekoliko sjajnih driblinga, onda dobar pokušaj. Evo Đokića u jednoj od napadačkih akcija, šut pravo u Blagojevića. Aplauzi. Todorović je video da neko od fudbalera domaćeg tima leži ovde tačno ispred nas. U pitanju je Živanović, malo pre je bio ispred kaznenog prostora, sada ovde nekoliko sjajnih driblinga i najgore što se može dogoditi fudbaleru je kad sam se spusti na zemlju, kad padne, tad znajte da je u pitanju neka, a ne mogu kažemo ozbiljnija povreda, ali povreda od koje bar malo se zabrinu svi. Tako mi deluje i lekarska ekipa koja pogledom traži trenera. Livaju. Ali hoće li biti promena ili će moći da se vrati Živanović? Ostanite uz live streaming DB videa i duel devetog kola Železničar Omladinac. U toku je 79. minut, 1-0 vodi Železničar. Gol je u 9. minutu postigao Slavoljub Đokić. Odličan skok Dobrijevića. Offset pozicija Todorovića. U sudaru su bili Misić i Milićević. Milićević se žali na povredu. Fer i korektno izbačena lopta od strane fudbalera Železničara. Vratit će Todorović gostima, tačnije domaćinu. Uvijek me na stadionu Inđije zbuni zelena boja dresova. Navikli smo svi da je to boja dresova domaćina fudbalskog kluba Inđije. Ali dobro. Nekoliko prekršaja i ovoga puta dosta povika sa klupe Omladinca. Morali bi da budu oprezni jer imaju već jedan žuti karton. Dobio ga je neko od pomoćnika. Saračević. Ništa ne rizikuje Milinović. Milićević. Osman.
uvek su ovo nekako opasne situacije kada navali igrač, ne vidi gde je odbrambeni, a ovaj ne gleda u navalnog, nego samo u loptu. Često se dogodi da se sudara i glavama. Ova malo pređašna intervencija upravo čovjeka sa loptom, Milićevićem, mirisala na tom. Evo dobra situacija za domaćina, ali izblokiran pokušaj. Uzvratio je sada Blagojević do Milinovića, malo pre Milinović poslao loptu Blagojeviću. 83. minut, počeo je da teče. Iskreno očekivao sam više golova na ovom meču. No dobro, nekad se prognoze ne obistine, ali gledali smo dobar fudbal. Upravo situacija o kojoj sam malo pre pričao. Doduše, ovo je samo bio nezgodan pad, a vidite da se fudbaler omladinca drži za glavu. Sportski pozdrav. Dva fudbalera koje će morati da napuste teren jer im se ukazivala pomoć. Usledila je još jedna izmena kod gostiju. Sa brojem 17 u igri je Živan Ramović, koji je napustio igru. Da li je to bio Saša Knežević? Nisam uspio da vidim na brzinu. Brzo je seo na klupu, ali vidjet ćemo po poziciji na terenu, to bi trebalo bude to. Todorović brzo loptu šalje ka Jovanoviću, ali snalaze se domaći igrači. Uvek dobro postavljeni Stani Savić, Stani Mirović, rezervista, malo preušao Ramović, gubi loptu. Đokić. Đokić ulazi u kazneni prostor, a onda potez više i uzdah u gledalištu. I on je shvatio šta je uradio. Izvinjava se svojim saigračima. Publika mu to ne oprašta. Petrović. Stani Savljević. Ponovo opet za Stani Savljevića, odlična promjena strana. Ćebić. Ćebić, odlična dupli pasa Todorovićem. Todorović traži priliku za udarac, ali nema tu otvorenu situaciju. Todorović, ne, Stanimirović, korner broj 6. Sada će Todorović da izvede ovaj korner. Velika gužva se sprema. Treba obratiti pažnju na sitne te male prekršaje kontakte u kaznenom prostoru, a Todorović već drugi ili treći put šalje nekvalitetan centar šut. I ovog puta skroz na drugu stativu, maltene u aut na drugu stranu. Misić, slabo podignuta lopta. Dimitrijević izvinjava se svojim saigračima, ali previše loše za ovaj nivo utakmice i ovaj rang takmičenja. Sam finiš
susreta, počeo 87. minut. Nema još mnogo do kraja. Uz sudijsku nadoknadu, možda nekih 7-8 minuta do kraja, ali realno predugo za Železničar, premalo za Omladinac. Dimitrijević nazad do svog golmana Blagojevića. Milićević, Ćebić, Blagojević. Bespotrebno dodavanje ka golmanu. Valjalo bi nešto konkretno uraditi u fazi napada. Ako se za nekog može reći da je prebacio stadion, onda je to upravo Jaćimović. Saračević, i da vidimo faul odbranjenog igrača. Rasprava na terenu, rasprava i klupa, ko je u pravu prosudite sami, ali u svakom slučaju opet kod lopte Todorović. Veliko poverenje u njega ima njegov trener Dušan Kajić. Uskoro ćemo vidjeti i zbog čega. Kada bude izveo ovaj slobodan udarac, znaćemo da li je to bila dobra odluka ili ne. U svakom slučaju, Milinović na golu. Slobodan udarac izvešće Todorović. Jedna od poslednjih prilika za goste u ovom delu utakmice. Brani Milinović i ovoga puta izašao je kao pobednik. Sad definitivno nema dileme da Miloš Milinović već sada može da bez obzira na rezultat ponese epitet najboljeg igrača susreta. Korištene ruke, vidi se iz aviona. Železničar sve bliže pobedi, Omladinac sve bliže porazu. Ukoliko se u poslednjih 30 sekundi regularnog dela i ko zna koliko zaostavnog nešto ne dogodi, onda ćemo imati rezultat iz 9. minuta na semaforu. A on glasi 1-0 za Železničar. Osmi, sjajan u odbrani. Nisam video koliko minuta je pokazao glavni arbitar Nikola Čekićević. Sem najave na početku utakmice, njegovo ime i prezime nisam spominjao, što znači da je vodio veoma dobro ovaj susret. Držao ga je pod kontrolom, nije se mnogo isticao. Uglavnom u finišu kad ponestane snage, onda počne i kartonijada, i ovoga puta je tako. U beležnice upisan je i Misić. Ovo je peti žuti karton na meču. Požutili su Saračević, Stanimirović, Todorović, Stanisavljević i Misić. Sat na semaforu ovde u Inđiji je zaustavljen na 90. minutu.
ne znam koliko ima do kraja, to sada samo znam glavni arbitar ove utakmice. Omladinac ne posustaje, želi da stigne do jednog boda, ali koliko je tek domaćinu pobjeda imperativ. Čebić zaustavljen prekršajem, reakcija i sa klupe i iz publike. Nova situacija u kojoj sada već visoki fudbaleri Omladinca hitaju u kazneni prostor Železničara. Sporo putuje ova lopta. Jovanović, Stanimirović, Stanisavljević, Stanimirović. Evo prilike za kontru, loptu izgubio Ramović. Misić sada na drugoj strani, situacija, Misić izgubio kontrolu nad loptom. Nema faula. Živci napeti kao strune i kod jednih i kod drugih. Sve više ovakvih intervencija ćemo gledati do kraja susreta. Biće ovo sigurno još jedan žuti karton. Čiji će živci popustiti, čiji će biti duži. Mislim, duže trajati. Ostanite uz DB video. Još nije gotovo na ovom meču. Još ništa nije rešeno. Pogotovo jer Stanisavljević ubacuje loptu u kazneni prostor. Dugo putuje ova lopta. Osma na pravom mestu. Slabo ispucavanje. U nespecifičnoj situaciji Dobrijević, ponovo panika, ali ovog trenutka završen je ovaj duel. Ekipa Železničara posle velike borbe savladala je Omladinac rezultatom 1-0. Razočarani naravno fudbaleri iz Novih Banovaca, presrećni fudbaleri Železničara po svoj prilici i situaciji koja je bila na terenu. Da li je ovaj rezultat realan ili ne, to ne bih znao da vam kažem, ali ko je junak utakmice, to znam. Miloš Milinović, golman domaćina, 4 puta spasio je svoj tim u situacijama kada su izlazili 1-1 sa njim. Dopadli fudbal, ostanite uz DB video i live streaminge i sledećeg vikenda i ovog vikenda očekuje vas još puno utakmica. Puno pozdrava iz Inđije od vašeg snimatelja Branimira Bige i vašeg komentatora Nenada Jonjeva. Železničar 1, Omladinac 0.